fucucinado mi insegnante a Nadina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرهانا لمن جهد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده وحبيبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى من دعا بدعوتهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين يقول الله جل في علاه استعيذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين صدق الله العظيم زاهرة pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molimo ga najvećim imenom njegovim da nas počasti, da te blagodati spoznajemo kroz njihovo trajanje i da nas zaštiti od dana kada ćemo neku od blagodati spoznati samo zato što smo je izgubili. Salavat selam njegovom imeniku, prvaku svih ljudi, posljednjem poslaniku i pečatu svih poslanika Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, svjedočim da nema drugoga Boga osim jednoga jedinoga i svjedočim da je Muhammed posljednji od njegovih poslanika. Molim gospodara da i meni vama ovo svjedočanstvo čuva tako što će nas počastiti da ga živimo u svojim životima, da u trenutku našeg odlaska sa ovoga svijeta to budu naše posljednje riječi, da budemo proživljeni u društvu onih koji su ovo svjedočanstvo imali. Amin. Uzvišeni gospodar kaže u Kur'anu Kerimu: "Wabtagi fima ataka Allahu daral akhira." Traži kroz ono što ti je Allah dao kuću vječnosti, ahiret. "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." I nemoj zaboraviti udio u dunjalučkim dobrima. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Čini dobro onako kako tebi Allah dobro čini. Wa la tabghi al-fasada fi al-ard. Nemoj činiti nered na zemlji. Nemoj praviti nered na zemlji. Zaista Allah ne voli one koji su mufsidi, oni koji pravilnjeni. Draga braćo, ovaj kuranski ajet možda je jedna od najboljih smjernica kuranskih kako bi vjernik trebao živjeti svoj život. Traži kroz ono što ti je Allah dao vječnu kuću. Traži kuću u kojoj bolesti nema. Traži kuću u kojoj kraja nema. Traži kuću kojoj nikada ne možeš ni ožedniti ni ogladniti. Traži kuću u kojoj nikada hladnoću nećeš osjećati, niti ćeš ikada vrućinu ili od vrućine patiti. Traži kroz ono što ti je Allah dao. I veličanstvenost dragoga gospodara je u tome što od tebe i od mene ne traži ništa moje i tvoje, nego da traži od nas da kroz ono što nam je On dao, njemu se približi. Traži kroz ono što ti je Allah dao ahiret. Allah ti je dao dane, mjesece i godine života. Traži kroz te dane, mjesece i godine života, traži da ostaneš vječan, da budeš kod gospodara u njegovoj vječnoj kući, u džennetu. I zato je ulema kazala, ko je, kaže, Allahu poslušan? Allahu je poslušan onaj koji ne koristi ništa od onoga što mu je Allah dao u neposlušnosti njemu. Poslušan je onaj koji neće upotrijebiti ono što mu je Allah dao da bude neposlušan Allahu. Allah ti dao dan ovaj. Nemoj ga ispuniti neposlušnošću. Nego traži kroz taj dan koji ti Allah dao. Traži da ti se otvori vrata njegove milosti. وَبْتَلِ فِيمَا عَتَاكَ اللَّهُ دَارَ الْآخِرَ. Zanimljivo je da se ovdje koristi edar,
znači kuća, dom. Kuću i domom čine ljudi, ne čini objekat. Koliko imate kuća, prođete u Sarajevo, kaže čovjek, podigao sam ovu kuću, planirao moji roditelji da žive tu, ja i brata živimo tu. U manje od godinu dana umrla oba roditelja, umro u brat. Traži kroz ono što ti je Allah dao kuću vječnosti, ne kuću prolaznosti. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Nemoj zaboraviti ono što ti je Allah otvorio od dunjaluka, da koristiš na dozvoljen način. Da ne osjećaš kao vjernik da ti je bilo što uskraćeno, nego da sve ono što ti je Allah dao, da koristiš na primjeren način i da ako Bog da čak i kroz ono što ti je halal, čak ono što ti je mubah, što ti je dozvoljeno, ti se Allahu približavaš. Jer je jesti u osnovi dozvoljeno. Kada kažeš bismillah na početku jela i kažeš alhamdulillah na kraju jela, ti se i onim što je dozvoljeno Allahu približi. Dalje kaže uzvišeni gospodar, wa ahsin kema ahsan Allahu ilayk. Traži ahiret. Drugo, nemoj zaboraviti na dunjaluk, tu živiš. Zato vjerni gradi kuću, pravi porodicu, pravi poslove, pravi biznise. Zašto? Zato što je to udio koji je gospodar učinio halalom ovdje. Čak šta više, ibadet mu je izgrađivati ovu zemlju. Praviti puteve, praviti fabrike, praviti svoj dom, svoj porodični dom, svoje porodično gnijezdo. Sam je to ibadet. Ako to čini radi gospodara. Kaže gospodar, čini dobro ljudima onako kako tebi Allah čini. Ahsin kema ahsan Allah ilayk. Čini dobro ljudima onako kako je tebi Allah dao, da mi ti ljudima. Allah ti dao da si na pravom putu i tu je najveća blagodat. Pomozi drugima da dođu. Pomozi drugima da otklone u svojim glavama sumnje koje ih napadaju. Predrasude koje su decenijama nataložene na srcima i umovima ljudi. Čini dobro ljudima kao što je tebi Allah čini. Allah ti je učinio dobro pa te uputio. Pomozi ljudima da budu upućeni. Allah ti je dao zdravlje, pomozi ljudima koji su bolesni. Allah ti je dao vrijeme, iskoristi to vrijeme da učiniš dobro. Da ljudi od tebe imaju dobro. I zato je naš pejgamber, Hazreti pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, najbolji od ljudi je onaj koji najviše koristi ljudi. Ko najviše koristi ljudima? Onaj ko traži kroz ono što mi Allah dao vječnu kuću. Onaj ko nije zaboravio da je na dunjaluku, pa je zavezao sebe za nebesa umjesto da živi tamo gdje mu je Allah dao da živi. I onaj koji čini ljudima dobro, onako kako Allah njemu čini dobro. I posljednja četvrta stvar, nemoj praviti nered. Nekad insan vidi hiljadu nepravilnosti, ali neće jer zna, možda zato ako će kazati to javno, a ne onim ljudima koga se to tiče, da će samo izazvati pomeri. Neće da napravi fesad. Zašto? Jer je fesad je čudo jedno. I danas jedan od problema smutnje i fesada i nereda najbolje se pokazuju našim porodicama. Vi znate da se uskoro otac i majka neće moći zvati otac i majka. Nego će se zvati roditelj broj 1 i roditelj broj 2. Pa se jedan čovjek našalio, kaže, ima četvero djece, kaže, roditelju broj 2 svojoj ženi kaže, reci djetetu broj 3 da mi donese čašu vode. Zašto? To je uvod u neke stvari gdje će se razvaljivati naše vrijednosti. Porodica kao naša vrijednost će se razvaljivati. Uvod u to je ne otac i majka, nego roditelj broj 1 i roditelj broj 2. A vi znate zašto će se to odvajati. Traži kroz ono što ti Allah dao vječnu kuću. Nemoj zaboraviti svoj udio na dunjalu. Čini ljudima dobro, subhanallah, ova četiri savjeta za čitav život, da te pitaju ljudi u čemu si. Možeš reći, traži to za ono što mi Allah dao, vječnost, ne zaboravljam udio na dunjaluku, činim dobro ljudima i čuvam se čega? Čuvam se da ja ne napravim nered. Kada god si u bilo kojem stanju, samo gledaj kroz ovaj kuranski ajet i sigurno nećeš ako Bog da pogriješi. Sam ovaj ajet, draga braća, sam uzeo i pojasnio radi jedne rečenice jednog plemenitog ashaba. On je rekao, vezano upravo za ovaj ajet, kaže, nemoj zaboraviti svoj udio na dunjaluku. Jer ajet ide, traži kroz ono što ti Allah dao, ahiret, vječnost. Nemoj zaboraviti svoj udio na dunjaluku, čini dobro
prema ljudima kao što tebi Allah čini dobro i nemoj na zemlji smutnju praviti. Kaže Hazreti Ibn Abbas, jedan od ashaba Resulullah, znate li šta je ovo? Nemoj zaboraviti svoj udio na dunjalku. Znate li, kaže, na šta se to odnosi? Kaže Hazreti Ibn Abbas, kada su mu rekli da ne znaju, kaže, to su oni čefini u koji će te zamotiti. To je tvoj udio dunjalka. Jer ništa od dunjalka doslovno sa sobom u mezar ne može spustiti. Dobra djela su ili otišla gospodaru, ili si svojim postupkom zadržao ovdje, ako si tražio nekoga mimo gospodara. Kaže, nemoj zaboraviti svoj udio od dunjalka, kaže Hazreti Ibn Abbas, odnosi se na čefin koji će ti ukući. Kao da hoće Ibn Abbas reći, onaj ko ne zaboravlja svoj udio na dunjalku, koji gradi dunjalku, dok ga gradi svjestan je da ono što će od toga podnijeti ta dva komada platna koja će ga zamati. Ja molim gospodara da nas počasti da ovo pravi. Amin. Gospodaru, počasti nas da činimo dobro ljudima kako si ti nama dobro činio. Gospodaru, molimo te da ne budemo od onih koji fesuju.
mjesec, mutnju i nevjećinu. Gospodar, najvećim te imenom molimo da svjetla sva tvoja stvorenja poštujem. Gospodar, molimo te najvećim imenom da svoje porodice čuvamo, da ih čuvamo da džehennemske vatre, najvećim te imenom molimo. Gospodar, počasti nas da naše prijednosti sljedećim generacijama prinesimo. Gospodar, počasti nas da budemo zaštićeni dok hodamo po zemlji, da nas zaštitiš milost svojom kada budemo pod zemljom. Počasti nas, Gospodar, i zaštiti nas kada budemo proživljeni. Molimo te, Gospodar, da naši imeci halal budu, da naš slavodan halal bude, da odgajamo djecu na halalu i da ih kroz halal upućimo. Najvećim temenom molimo sačuvaj nas od harama. Najvećim temenom molimo sačuvaj nas od harama. Najvećim temenom molimo sačuvaj nas od harama. Oprosti nama, roditeljima našima, oprosti prisutnim i odsutnim. Neka među nama niko nesretan ne bude. Najvećim temenom molimo. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون